Ministar privrede Goran Knežević i generalni direktor EPS-a Milorad Grčić posetili su Bajinu Baštu. Tom prilikom ministar privrede obišao je mlekaru Spasović preduzeće, elektrotehnu i elektroizgradnju, dok je direktor Grčić održao sastanke u hidroelektrani i elektroizgradnji. Mlekara Spasojević uspešno radi 22 godine i dobitnik je brojnih priznanja za svoj brend Zapis Stare. Ima 450 kooperanata i 75 zaposlenih. Godišnje preradi oko 6,5 miliona litara mleka sa Padina Tare, Povlena i Zlatibora. Prošle godine smo uradili otpadnu vodu, ovo postrojenje možete da obiđete, uz pomoć našeg ministarstva, dobili smo 2 miliona. Vlasnik firme Eurotehna Goran Stevanetić u maju 2016. godine kupio je iz stečaja zapuštene hale IKL-a i osposobio ih za proizvodnju alata za izradu predmeta od termoplasta, za izradu predmeta od stiropora i gume, obradu lima deformacijom. Za 50 zaposlenih Eurotehna ostvaruje prihod isključivo od onoga što proizvede, a najviše rade za gorenje i delom za automobilsku industriju. Ministar privrede obećao je svaki vid pomoći, bilo za nabavku mašina, subvencija, za novo zapošljavanje i sl. Jako nam je važno da poboljšamo privredni ambijent. Dakle, to radimo i tu je lokalna samouprava u Bajinoj Bašti vrlo agilna. Dakle, mi smo im prošle godine omogućili negde oko 100 miliona dinara, ove godine oko 100 miliona dinara za projekte u infrastrukturi. Generalni direktor EPS-a Milorad Grčić najavio je dalje ulaganje u remonte i modernizaciju drinsko-limskih hidroelektrana i poboljšanje niskonaponske mreže. Narednih meseci nekoliko hiljada betonskih bandera biće postavljeno širom Srbije, što će doprineti boljem transportu električne energije do krajnjih korisnika. Pomoć je obećao i Bajino-Baštanskoj elektroizgradnji kao važnom saradniku EPS-a. Potrudit ćemo se da EPS da svoj doprinos opstanku ove firme. Ne zanima nas da li će firma ostati u vlasništvu države ili će biti privatizowana. Znamo i uverili smo se da država dovoljno vodi računa da neće biti ponovo neka lopovska privatizacija. Za vreme ove vlasti lopovske privatizacije ne postoje. Naša borba u narednom periodu jeste borba za radna mesta i mi to moramo da uradimo. Mi nismo neko ko je nezahvalan i da kaže da mi sad radimo ne znam kolike plate. Nama je bitno svako radno mesto. Ministarstvo privrede odobrilo je Bajinoj Bašti 42 miliona dinara za projekat tunela Kadinjača, dok će Ministarstvo turizma finansirati asfaltiranje puta Kaluđerske bare Sokolina, čime putna infrastruktura dolazi na Taru, ističe predsjednik opštine Filipović.